Odbojkaši puteva u petak od 16 sati odigraće prvenstveni susret sa poslednje plasiranom ekipom Lotusa iz Čačka na tabeli i to će biti idealna prilika da naša ekipa uknjiži nova tri boda. Inače, podsjećamo, nije dobro krenula ni jesenja ni prolećna polusezona za našu ekipu, ali sam trener Ivanjičke ekipe izražava nadu da za njegovu ekipu ipak dolaze bolji dani. Očekuje nas poslednja utakmica u regularnom delu prvenstva protiv ekipe Čačka, koju smo u prvom delu sezone savladali tamo teže nego što smo očekivali. Jedna mlada ekipa sastavljena uglavnom od kadeta i nekih mlađih juniora, koja tu ligu igra prvenstveno zato da bi se malo iskalili sa nekim starijim ekipama. Ja mislim da nas opet čeka jedan malo teži meč, ali da ćemo da uspijemo da ostvarimo pobedu pred taj play-out, koja će nam mnogo značiti da ne bi sami sebi komplikovali neku situaciju u toj borbi za opstanak. Ovogodišnje takmičenje u ovom rangu takmičenja, sa njim se definitivno ekipa Bukovica Putevi ne može pohvaliti. Da li ste vi očekivali neku bolju igru? Cela ova sezona je neka naša realnost i igre koje smo pružali. To sam navodio više puta u toku sezone, da je ekipa koja ne može da se skupi, da odradi dva treninga sedmično, ne može da se nada ni nekom boljem rezultatu. Sezona je prošla, tako je, u stvari još nije prošla, ima još da se odigra taj play-out, ali mislim da su igrači dali onoliko koliko su mogli i stvarno ne može ništa da im se zameri, da su dolazili kada su mogli i na treninge i na utakmice. Ostaje nam da za sljedeću godinu probamo da napravimo neku ozbiljniju priču, ono na šta je Ivanjička publika navikla da gleda od 2000. godine pa na ovamo, da probamo da ponovo sklopimo neku ozbiljniju ekipu, da se vratimo neki veći rang, odnosno više.